Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio da će pred kraj godine biti povećane plate u javnom sektoru, a pre toga bit će više jednokratnih novčanih davanja u cilju podizanja potrošnje. Ne isključujući četvrti paket pomoći, rekao je da se radi na tome da je dobio i nezaposleni. On je istakao da će ljudi bez posla u centralnoj Srbiji dobiti pomoć slično onoj koja je najavljena za Srbe na Kosovu i Metohiji. Nezaposlenima u južnoj srpskoj pokrajini predviđena je pomoć od 200 evra, a ostali, uključujući i decu, dobit će po 100 evra. Milojko Arsić, profesor ekonomskog fakulteta, smatra da su najavljena jednokratna davanja prilično opravdana i to je trebalo raditi i prošle godine, istakao je on. To pozitivno utiče na ekonomiju jer ti ljudi dominantno kupuju domaće proizvode i troše sve ono što dobiju, tako da su efekti na privredu veći nego kada se svim građanima odobre određene sredstva. Bogatiji ljudi to i ne potrošili u potrebe za kupovinu uvozne robe, objašnjava Arsić. Prema njegovom mišljenju, povećanje zarada u javnom sektoru bi trebalo odložiti s obzirom na to da su već 2 do 3 godine uzastopno znatno povećane. Povišenje plata ne može da bude pokretač rasta privrede. Održivi pokretači rasta su na strani proizvodnje i investicija, a već smo imali povećanje plata početkom godine. Naredno će biti krajem marta ili u aprilu, tako da je to relativno visoko i znatno više od onog što će se dogoditi u privatnom sektoru. Povećanje plata će prevazići rast privrede. To je nešto što ne predstavlja fiskalno odgovornu politiku, a i nepravično je prema ljudima koji rade u privatnom sektoru. Osim toga, nije dobro u odnosu na druge alternative u koje bi trebalo ulagati, kao što su zdravstvo, obrazovanje, komunalne delatnosti i slično, navodi Arsić. Profesor ekonomskog fakulteta naglašava da u privatnom sektoru od januara do novembra prethodne godine nije bilo povećanja plata. U decembru jeste, ali to se gleda kao privremeno. Decembar nije dobar pokazatelj jer se tada isplaćuju za ostale zarade, naknade i razne druge vrste davanja. Pravo stanje dohotka u privatnom sektoru će se znati kada budu raspoloživi podaci za januar i februar ove godine. Arsić dodaje da je kod nas razlika u platama između privatnog i javnog sektora kvalitativno veća nego u drugim zemljama i prevazilazi onaj nivo koji može da se objasni razlikama u karakteristikama zaposlenih u ova dva sektora. Podsjetimo, svi medicinski radnici dobili su od 1. januara ove godine povećanje plate za 5%, ostali zaposleni u javnom sektoru dobili su povišicu od 3% za januarska, februarska i martovska primanja, a potom će od 1. aprila njihove zarade rasti još 1,5%, tako da ukupno povećanje bude 5%. Plate u javnom sektoru su 2020. povećene u proseku za 8 do 15%. Medicinski radnici dobili su dodatnu povišicu od 10% u aprilu prošle godine. Početkom 2019. zaposleni u javnom sektoru dobili su povećanje plata od 7 do 12%. Petar Đukić, profesor Tehnološko-metalurškog fakulteta i član naučnog društva ekonomista u Srbiji, kaže da dok god država ne ostvari odgovarajući budžetski priliv posredstvom naplaćenih poreza i drugih realnih budžetskih izvora, ona nema prostora za povećanje plata u javnom sektoru. Srbija je, zahvaljujući populističkoj ekonomskoj politici, posebno izraženoj u vreme pandemijske krize i permanentnih izbora, zagazila u neodrživo rizičan deficit od blizu 10% BDP-a u 2020. U aktivnost rizičnih preraspodela i zaduživanja koje uveliko poništavaju i neke dobre rezultate teško postignute fiskalne konsolidacije uz stezanje kaiša od pre nekoliko godina, da pri tome nema nikakve selektivnosti niti ciljene podrške bilo građana, bilo pojedinih preduzeća. Za one druge trebalo bi da nešto od toga počne novim paketom u najavi, smatra Đukić. On navodi primjer ako je bruto domaći proizvod u 2020. statistički smanjen za 1,1%, a stanje ekonomske aktivnosti je daleko gore, povećanje realnih zarada za 9%, pri čemu je rast u javnom sektoru daleko veći i penzije u proseku za oko 10%, bit će osnova sa koje se polazi u 2021. Stečena prava su zakonitost koju je nemoguće preokrenuti u kratkom roku, tako da su rizici od još većeg deficita, uprkos onom zvaničnom od 3%, kao i od ubrzanog zaduživanja zemlje, ka nivou 40% BDP-a više nego izvesni i sve veći, zaključuje Petar Đukić, član naučnog društva ekonomista u Srbiji.